Krizni štab ublažio mere. Naime, na posljednjoj održanoj sednici kriznog štaba Vlade Republike Srbije doneta je odluka da ugostitelji rade do ponoći i u zatvorenom i na otvorenom prostoru, a kiosci kao i ranije 24 sata. Pored toga, produžen je rad bioskopa, pa će posljednja projekcija biti od 23 sata. Odlučeno je također da će biti ukinuti besplatan PCR test za one koji putuju u Nemačku. Također da će na seminarima, kongresima, naučnim i poslovnim skupovima biti dozvoljeno prisustvo do 200 osoba, što je više u odnosu na ranijih 100. U narednim danima biće također doneta odluka o proslavi matura kao i pravila po kojima bi one mogle da se odvijaju.